Dok još nekoliko evropskih zemalja odlučuje ublažiti mjere ograničenja kretanja, sve više poziva Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji za neovisnu istragu o međunarodnom odgovoru na pandemiju koronavirusa. U Evropi je zabilježen pad u broju preminulih od COVID-19. U Velikoj Britaniji je registrirano 170 žrtava, najmanje od 24. ožujka, kada su uvedene mjere ograničenja. U Italiji 145, najmanje od 9. ožujka, a u Španjolskoj je prvi put poslije dva mjeseca manje od 100 žrtava. Imamo vrlo nizak broj umrlih ispod stotinu, to je 87 umrlih. U ovom slučaju je efekt vikenda je teže primijetiti, ali je moguće da dolazi do određenog kašnjenja u brojevima i to trebamo procijeniti u narodnim danima, ali nesumljivo je da se evolucija pokojnika postepeno smanjuje. Prvi put smo ispod stotine i to je dobra vijest. Situacija u Brazilu čini se izmiče kontroli. Broj zaraženih porastao je na 241.080, a 16.118 pacijenata je preminulo. Brazil ima najveći broj slučajeva koronavirusa i smrtnih slučajeva u Latinskoj Americi, te je na petom mjestu u svijetu po broju inficiranih. Covid-19 je bliži nego što zamišljamo. Vidjeli smo bitelje sulica i naše susjede koji su se suočili s tim problemom. Bili smo zahvalni što nije pokucao na naša vrata, ali sada nažalost jeste. Imamo sve ove savjete o socijalnoj izolaciji, pranju ruku, ostajanju kod kuće, ali to se kod nas odnosi na onu srednju klasu i najbogatije. Koronavirus opustošio je glavni grad Rusije, Moskvu, a sada se širi cijelom zemljom u svih 11 vremenskih zona. Iako je Rusija trenutačno druga u svijetu po broju oboljelih od virusa, broj novo oboljelih na dnevnoj razini počeo je opadati. U Indiji su protekla 24 sata potvrđena 5242 nova slučaja infekcije, što je najveći dnevni rast broja zaraženih u toj zemlji. Indija je saopćila kako je povećala kapacitete za testiranje i do danas je diljem zemlje testirano više od 2,3 milijuna. 読んで。